U velikoj sali oficirskog doma u Nišu održano je 7. zasedanje Niškog parlamenta. Na početku zasedanja Skupštine odbornici su odali počast preminulom patrijarhu Srpske pravoslavne crkve Irineju. U dvodnevnom zasedanju Skupštine grada Niša, koje je održano 30. novembra i 1. decembra, gradski odbornici razmotrili su 38 tačaka. Odlukama odbornika smanjen je rashod u budžetu za 165 miliona dinara u odnosu na prvobitni planirani iznos, pa on sada iznosi 11 milijardi 198 miliona dinara. Zbog epidemije virusa korona brojni projekti nisu realizovani, pa je to uslovilo da se obim budžeta smanji za 1,46%, dok je transfer gradskim opštinama povećan za 35 miliona. Odbornici su na sednici raspravljali i o izmenama programa poslovanja javnog preduzeća Direkcija za javni prevoz, javnog preduzeća Niš stan, Narodnog pozorišta, apotekarskih ustanova i sportskog centra Čair, kao i o statutu ustanove Mara. Razmatrane su izmene i planovi generalne regulacije područja u niškim opštinama, prosečne cene kvadrata nepokretnosti za utvrđivanje poreza na imovinu naredne godine, kao i odluka o načinu regulisanja duga zakupaca gradskih poslovnih prostorija za april, maj i jun ove godine. Usvojena je i odluka o proširenju delatnosti javnog komunalnog preduzeća Gorica, čija će nadležnost u narednom periodu biti i održavanje zelenih površina na grobljima. Ovaj posao je do sada obavljalo javno komunalno preduzeće Medijana. Odbornici su imenovali novog VD direktora Narodnog univerziteta, kao i članove školskih odbora u nekoliko škola. Određeni su i članovi nadzornih odbora ustanove Mara, sportskog centra Čair i upravnog odbora odmarališta Divljana. Izabrani su i predsednici i članovi 9 skupštinskih komisija i saveta, a usvojena je i odluka o dopunama odluke o naknadama odbornika, predsednika i članova radnih tela, koja propisuje da odbornik sa invaliditetom može ostvariti naknadu u iznosu od 20% od prosečne neto mesečne zarade po zaposlenom u Republici Srbiji, prema poslednjem objavljenom podatku Republičkog zavoda za statistiku radi nesmetanog obavljanja funkcije odbornika.